Hunter Biden je 2016. boravio u sedištu firme Dominion u Beogradu. Podaci iz laptopa Huntera Bidena pokazuju da je on 16. avgusta 2016. boravio u Beogradu i na kojim se sve mestima njegov laptop kačio na internet. Posle boravka u poslovnom centru Ušće, mlađi Biden je otišao u zgradu na adresu Osmana Đikića 18 na Paliluli, gde se tada nalazilo sedište firme Dominion u Beogradu. Srpski softveraši iz Beograda su napravili softver odgovoran za izbornu krađu u SAD, napisao je Srđan Nogo na Facebooku. Nogo je u vezi sa dolaskom Bajdena mlađeg u Beograd postavio niz pitanja: sa kim se sreo Hunter Biden u Ušću i šta su dogovarali, zašto je posle sastanka u Ušću Hunter Biden otišao u sedište Dominiona, šta je Hunter tamo radio, da li je sa njim bio Goran Obradović, potpredsjednik Dominiona, ili neko od tih IT inženjera. Da li je Hunter Biden možda dobio pristupne šifre za ulazak u softver Dominiona? Hillary Clinton je 2016. krala glasove, ali nije bilo dovoljno, zato su i 2020. ukrali 30 miliona glasova. Na ovo pitanje bi mogao da odgovori Bojan Đorđević, koji je u to vreme bio direktor Dominiona i koji se tada sreo sa Hunterom Bidenom. Sada je jasno zbog čega je panično reagovao na Twitteru posle izbora i zbog čega se svi saradnici službe trude da zatrpaju podatke i dokaze da je Bojan Đorđević ključ za rešavanje izborne krađe. Čime se bave srpske službe bezbednosti, red je da se proveri i da li rade ono što jeste njihov posao. Da li su dostavili zvaničnim organima u SAD informacije sa kim se sastao i šta je dogovarao Hunter Biden u Ušću, kao i o njegovoj poseti sedištu Dominiona, šta je radio Hunter Biden tokom boravka na Kosovu. Glasačke mašine u izbornoj noći su se kačile i na IP adresu u Beogradu i u Bonstilu, NATO vojnoj bazi na Kosovu i Metohiji. Šta je bila tema razgovora Aleksandra Vučića i Joea Bidena prilikom Bidenove posete Srbiji 16. avgusta 2016. godine? Do što je Vučić izjavio posle izbora da ima bolje odnose sa Bidenom nego sa Trumpom, zaključio je Nogo.